Obrazovanje jeste i bit će prioritet naše države. Cilj nam je da Savine vrednosti budu okosnica obrazovnog sistema i vaspitnog rada sa učenicima, da razvijamo pozitivne ljudske vrednosti kod učenika i unapređujemo odnose zasnovane na međusobnom poštovanju, solidarnosti, uz uvažavanje različitosti. Upravo iz tog razloga nastojimo da negujemo talente od osnovnoškolskog uzrasta i da posebno ističemo učenike koji ostvaruju izuzetne rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Baš zbog tog nastojanja, broj učenika koji su prepoznati da imaju izuzetne sposobnosti se redovno i kontinuirano uvećava i svima se omogućava da dostignu svoje maksimalne kapacitete i na tome ćemo još dodatno raditi u budućnosti, tako kako bi oni sutra bili ti koji predvode naše društvo.